Poštovani gledaoci, dobrodošli u još jedan razgovor. Nekoliko dana dijeli nas od zvanične predizborne kampanje. Političke partije se već uveliko pripremaju za ono što slijedi u narednih mjesec i pol do dva dana. Bošnjačka demokratska zajednica zaokružuje svoju infrastrukturu. U subotu će biti formiranje Skupštine gradskog odbora za Novi Pazar. Tim povodom večeras razgovaramo sa predsjednikom Bošnjačke demokratske zajednice, gospodinom Emirom Elfićem. Gospodine Elfiću, selam aleikum i dobrodošli u emisiju Razgovor. Aleikum selam, bolje vas našli. Evo, kao što rekao, BDZ je u svim sandžačkim gradovima izuzev Novog Pazara već oformila općinske odbore. U subotu nas očekuje formiranje gradskog odbora za Novi Pazar. Možete li nam samo ukratko prenijeti sve ono što je do sada odrađeno kada je u pitanju BDZ? Pa od našeg osnivanja i osnivačke skupštine koju smo održali već pretprošle godine, krajem decembra 2010. Najavili smo osnivanje jedne ozbiljne političke organizacije gdje nas je očekivao ogroman, naporan rad i trud u koji su uložili ljudi koji su sa početka uzeli emanet nošenja i stvaranja najjače bošnjačke političke partije u Sandžaku. Od samog početka mi smo krenuli u pripremanje izgradnje infrastrukture. Imali smo dva pristupa u opticaju. Jedan je bio da odmah nakon osnivačke skupštine krenemo u jedan vid marketinške kampanje, kako bi se to reklo, sa formiranjem svih gradskih odbora u opštinama i gradovima u Sandžaku, ili drugi pristup da jednostavno dođemo do posljednjeg čoveka u Sandžaku, prezentiramo našu ideju, vidimo kakvo je raspoloženje u narodu, a da onda nakon toga zajedno sa ljudima, kako to kaže i naš naziv Bošnjačka demokratska zajednica, kreiramo opštinske odbore, a nakon toga uspostavimo jednu kvalitetnu komunikaciju među svim opštinskim odborima. I zaista mogu prenijeti utiske da sva očekivanja koja smo mi imali u početku kroz aktivnosti koje su se dešavale na samom terenu, odziv je i raspoloženje naših građana, uglavnom Bošnjaka s ovog prostora, bio mnogo veći nego što je to bilo očekivano. Krenuli smo prvo sa Tutinom, nakon toga smo imali osnivačku skupštinu u Sjenici, zatim u Prijepolju, Novoj Varoši, prošle nedelje u Priboju i evo, kao što ste rekli, već ulazimo u posljednju fazu, odnosno trčimo posljednji korak na kreiranju infrastrukture, gdje ćemo u subotu imati jedan veliki skup u sportskoj hali sa početkom 18 časova, gdje ćemo održati izbornu skupštinu grada Novog Pazara, pri čemu ćemo formirati gradski odbor i sve organe stranke na nivou grada. I tom prilikom imat ćemo i drugi dio koji će biti svečanog karaktera za sve one koji budu prisutni i koji budu dali podršku Bošnjačkoj demokratskoj zajednici. Malo je nesvakidašnje da imamo situaciju da se izborna skupština jedne stranke održava u sportskoj hali, ali zbog ogromnog interesovanja i zbog očekivanja velikog broja ljudi koji će uzeti učešća, a i prisustvovati svemu onome što će se dešavati, tog dana nismo imali drugi adekvatan prostor i bukvalno smo se odlučili na taj korak da to bude u sportskoj dvorani. I vjerujete da ćete uspjeti ispuniti cijelu sportsku halu na Novom Pazaru? Pa ja sam rekao, nije stvar vjerovanja, već čvrstog ubeđenja i potrebe koju smo imali u smislu svega onog što je organizirano i u smislu ljudi koji će biti toga dana tamo. Smatram da je jedini adekvatan prostor sportska dvorana. U svim gradovima Sandžaka vi ste za rukovodioce općinskih odbora imenovali nove ljude, nekako ljude za koje se govorilo gdje ih baš sad nađoste. Ko će to biti nosilac, odnosno predsjednik gradskog odbora Novi Pazar? Ko su ljudi koji će činiti gradski odbor BDZ u Novom Pazaru? Ja se sada s ove perspektive i iz ovog aspekta mogu govoriti u smislu da ne mogu govoriti o imenima koji će to biti ljudi, jer oni još uvijek nisu odabrani, ali u širom spisku ljudi koji će se naći kao ponuda na listi
gdje će se na izbornoj skupštini odabrati oni ljudi koji će biti nosioci izvršnog odbora i drugih organa, izvršnog odbora kao najznačajnijeg operativnog tijela u Bošnjačkoj demokratskoj zajednici, gradskog odbora. Mislim da smo došli do izuzetno kvalitetnih ljudi, do najkvalitetnijih ljudi koji su bili na raspolaganju, i mislim da će naši simpatizeri, birači i Bošnjaci u svakom mogućem smislu biti zadovoljni. Faktički smo uradili isti onaj posao koji smo uradili i drugim gradskim odborima, i kao što ste rekli, ljudi su često pitali gdje ste našli ove ljude. Ti ljudi su ljudi koji su se dokazali u svojim profesijama, po svojim moralnim i općim karakteristikama, međutim oni nisu mogli biti deo bivših politika ili političkih partija koje su već postojale, jer jednostavno takvi ljudi nisu ni bili potrebni. Takvi ljudi nisu ni bili potrebni u takvim političkim partijama. Zašto nisu potrebni njima, a vama jesu? Pa mi smatramo da se bukvalno trebamo osloniti na ljudski resurs, jer naši ciljevi, ono što smo stalno isticali, nisu usko političko interesni ciljevi, jer doista odvažni ciljevi promjene prvenstveno jednog političkog ambijenta koji se nametnu ovih 20 godina kroz sve političke aktivnosti svih onih političkih aktera koji su vršili vlast u Sandžaku. I nekako ti ljudi su bili odbačeni, mi smo tim ljudima ponudili, jer smatramo da politika može da se bavi na pošten način, a ne kao što je to bio slučaj do sada, samo u smislu predizbornih obećanja, a nakon toga bez ikakvih rezultata, što je bio slučaj sa političkom vlašću u ovom posljednjem mandatu. Tako da smo u tom smislu uspjeli doći do tih ljudi, drago nam je da su oni pristali, i mislim da nas čeka veliki posao i u predizbornoj kampanji, a naravno kroz sve sposobnosti naše kadra i u periodu koji stoji iza izbora, kada bez sumnje ćemo osvojiti vlast u većini opština u Novom Pazaru. Na samom početku spomenuste da je BDZ najjača bošnjačka partija u Sandžaku. Vaši politički oponenti isto to govore za svoje partije. Na osnovu čega vi tvrdite da je BDZ najjača politička partija? Postoji li neko istraživanje? Što se tiče Bošnjačke demokratske zajednice, mi smo od samog osnivanja, od one moje prve izjave nakon najave za osnivanje partije, rekli da će Bošnjačka demokratska zajednica biti spremna da ponese bajrak Bošnjaka na sljedećim izborima. Neki su tu rečenicu tada doživjeli kao političku floskulu, međutim sve ono što se dešavalo ovih godina i pol dana, danas jasno možemo posvjedočiti da Bošnjačka demokratska zajednica u potpunosti jeste najjači politički subjekt. Ona je nastala u jednom značajnom trenutku za nas Bošnjake, kada su se Bošnjaci jednostavno na izborima za Bošnjačko nacionalno vijeće odredili u kom smjeru treba da ide njihova politika. Nakon toga, kroz sve aktivnosti i sve ono što smo uradili u ovom periodu, kroz pune sale pri osnivanju svih gradskih odbora, gdje nisu bili, gdje ti događaji nisu bili mitinzi ili konvencije partije, već gdje su se ljudi direktno i neposrednim putem delegirali, što znači da je podrška mnogo veća nego što jeste bila tada u sali u smislu prisustva ljudi, a i svakako istraživanja koja pokazuju da Bošnjačka demokratska zajednica prelazi nekih 50% u samom Sandžaku. Imate ono nezavisno istraživanje IFIMES instituta iz Ljubljane, gdje mi na republičkom nivou raspolažemo sa 1,8% biračkog tijela na nivou Srbije, što kada pretočite matematički u određene kalkulacije, to je na nivou Sandžaka oko 55%. Šta je razlog ili šta je uzrok tome da na vašim skupštinama jesu pune sale? Šta to Bošnjačka demokratska zajednica nudi građanima Sandžaka da oni dolaze tako da pune sale na vašim skupovima? Pa ja mislim da odgovor na ovo pitanje leži u vašem prethodnom pitanju. Sve političke partije imaju svoje ideološke programe koji su uglavnom koncipirani na najljepši mogući način. Međutim, ono što stalno govorim, a to je da su velike ideje, velika energija, i tu veliku energiju treba ponijeti. Tu energiju nose ljudi, a kao što smo rekli malo prije, Bošnjačka demokratska zajednica uspjela da uspostavi izuzetno
kvalitetan kadar, visoko profesionalan kadar, ljudi koji možda nemaju direktnog političkog iskustva, ima i onih koji ga imaju, ali su izuzetni profesionalci i sve ono do sada što su radili, radili su na najbolji mogući način sa izuzetno pozitivnim rezultatima. I upravo smatram da Bošnjaci u ljudima koje smo odabrali pri osnivanju svih odbora i ljudi koji su ponijeli emanete, da su ljudi koji će moći da ponesu sve ideje i ciljeve koje smo postavili ispred sebe. Međutim, pored ljudi, postoji li neki konkretan program, nešto što vi obećavate? Sve političke partije obećavaju, pogotovo sad u predizbornoj kampanji s biračima, razne stvari, neke ispunjavaju, neke ne ispunjavaju. Vi ste najmlađa partija u Sandžaku, Bošnjačka partija. Šta vi to nudite? Šta ćete vi to ponuditi glasačima da će njihove živote učiniti boljim? Ja bih pre rekao da mnoge ne ispunjavaju, a malo je onih obećanja koje ispunjavaju. Što se tiče našeg programa, on je jasno definisan i mi nismo hteli da napišemo najlepši mogući program, već bukvalno smo ono što tišti Bošnjake i one probleme koji Bošnjaci žive u Republici Srbiji i u Sandžaku postavili u našem programu. Svakako polazna i osnovna tačka u našem programu jeste očuvanje bošnjačkog identiteta, njegova afirmacija kroz duhovne, moralne, tradicionalne i civilizacijske vrijednosti koje su dostojne savremenom čovjeku. I bukvalno iz ovog načela proizilaze sva naša načela partije. I mislim da bukvalno u smislu očuvanja našeg identiteta, naših vrijednosti, leže sve ostale stvari. I upravo iz tog razloga svi napadi koji su usmjereni iz Beograda ka Sandžaku upravo su usmjerena na ove tri osnovne tačke, a to jeste naša duhovnost, naša kultura i tradicija i naše civilizacijske vrijednosti. U kom smislu? U tom smislu da institucije koje su nosioci određenih vrijednosti koje sam nabrojao su u proteklih 4 godine brutalno napadane. Imali ste situaciju 2007. godine gdje je napadnuta islamska zajednica, pokušaj puča, nakon toga izgradnja ili stvaranje jedne paralelne tvorevine koja sebe naziva islamskom zajednicom Srbije, što znači udarac na vrijednost duhovnosti. Zatim, u smislu tradicionalnih i kulturnih vrijednosti, kao i korišćenja maternjeg jezika u službenu upotrebu, to se upravo ta prava su se trebala ostvariti kroz prizmu Bošnjačkog nacionalnog vijeća, gdje smo bili svjedoci da režim u Beogradu nije htio priznati izborne rezultate za Bošnjački nacionalni savjet, što znači uskratio je pravo na mogućnost borbe za ostvarenje kroz sistem svojih prava. I svakako, kada govorimo o civilizacijskim vrijednostima, bez kvalitetnog visokog obrazovanja, obrazovnih mladih ljudi, jednostavno ne možete ostvariti sva dostignuća koja su karakteristična za savremenog čovjeka. I upravo iz tog razloga smatram i da je napadnut Internacionalni univerzitet sa tom višegodišnjom agonijom akreditacije, sa višegodišnjom agonijom akreditacije, što nije bio slučaj sa ostalim univerzitetima i fakultetima u Republici Srbiji. I vrlo često se nameće pitanje da je ta procedura koja ne zadovoljava evropske standarde bukvalno nametnuta iz razloga da bi se Internacionalni univerzitet diskvalificirao. Pored ekonomije koju ste sada obrazlagali, ono na što nailazimo često u vašim govorima i govorima vaših političkih kolega jeste čvrsto zalaganje za autonomiju Sandžaka. Koliko je realnost autonomije Sandžaka u ovom trenutku? Iskreno da kažem, ja mislim da je ovo istorijski moment po pitanju povraćanja autonomije Sandžaka. Sandžak kao historijska regija jeste istorijski fakat i činjenica kroz stvaranje jedne administrativne jedinice u Otomanskoj imperiji i Osmanskoj Turskoj, nakon toga verifikacija Berlinskim kongresom, a i postojanje one autonomije koju vrlo često nazivamo partizanskom periodu od 1943. do 1945. godine.
Također, činjenica je da se Sandžak nalazi u jednom teškom položaju iz razloga odvajanja Crne Gore od Srbije, gde je bukvalno preko stomaka načinjena granica između ove dvije suverene države preko stomaka Sandžaka. Autonomija samim evropskim integracijama doći će do brisanja tih granica, gdje će se promet roba, usluga i kretanja ljudi i kapitala ponovo omogućiti i olakšati na određen način. Po svim poveljama i evropskim standardima Sandžak zavređuje pažnju i zaslužuje dobijanje svog autonomnog statusa. Srbija još uvijek, nažalost, nije krenula u suštinsku decentralizaciju, što je za cilj zacrtano još od samog početka demokratskih promjena, i danas, nažalost, moramo istaći da je Srbija centralizovanija u nekim aspektima nego što je to bila u doba Miloševića. Međutim, dobro je da je Srbija kroz dobijanje statusa kandidata za prijem u Evropsku uniju napravila još jedan korak ka pristupanju porodici evropskih država, gdje svakako živi standard decentralizacije prilika, što znači da će Srbija morati da se u narednom periodu suštinski decentralizuje, i mi smatramo da Sandžak u tom smislu mora dobiti region. Pola posla je na neki način urađeno kada je riječ o Crnoj Gori, gdje postoji dokument kojim se garantuje ostvarenje autonomije Južnog Sandžaka u Crnoj Gori, gdje su Bošnjaci dali doprinos onda na izborima za odvajanje Crne Gore, i mi smatramo da sa posebnim autonomijama unutar Crne Gore i unutar Srbije, ne narušavajući državni suverenitet jedne niti druge, možemo raditi kasnije na spajanju i stvaranju neke vrste prekogranične saradnje. Takvih modela u svijetu postoji. Mi smo pominjali model Južnog Tirola, jedne slične regije koja se prostire na dvije suverene države, Italiju i Austriju. Međutim, to je bio slučaj u smislu stepena demokratije koji važi u tim zemljama, da je sa najviših državnih nivoa u smislu rešavanja problema i interesa ljudi koji žive u Južnom Tirolu kreirana jedna takva moderna evropska regija. Nažalost, svijest i nivo demokratije niti u Srbiji, a ni u Crnoj Gori nije na tom nivou, i onda mora krenuti sa najnižeg nivoa kroz političku borbu. Ja sam uvjeren da ćemo, ako Bog da, uspjeti u tom cilju i ostvariti naš san, a to je autonomija Sandžaka. U ovom odgovoru nekoliko puta spomenuste Evropsku uniju. Ono što mi je zapalo za oko, to je pisanje srbijanskih medija prije nekoliko mjeseci, kada ste bili u jednoj posjeti Briselu, da vi zapravo Evropi cinkarete Srbiju. I naravno, ono što se nalazi u ovoj rezoluciji Evropske unije kada je u pitanju kandidatura Srbije, a to je nekoliko puta se apostrofira na Sandžak i na Bošnjake u Sandžaku, apostrofira se na Bošnjaško nacionalno vijeće i na internacionalni univerzitet. Mogu li se ove dvije stvari povezati, odnosno ovim amandmani, na neki način sa vama ili vi s ovim amandmanima i vaša posjeta, i dolazi li mu u tom situaciji da su srbijanski mediji bili u pravu kad su govorili da ste vi cinkarili Srbiju? Pa što se tiče naše aktivnosti, pored onih o kojima smo govorili u smislu izgradnje infrastrukture, bavili smo se i drugim jako ozbiljnim stvarima, a to je na uvezivanju Bošnjačke demokratske zajednice sa Bošnjacima u okruženju, sa političkim organizacijama, institucijama. Također, imali smo dobru komunikaciju sa određenim brojem političkih partija u okvirima Republike, ali svakako radili smo i na tom najvišem međunarodnom nivou kroz diplomatske odnose, aktivnosti predstavnika stranke, gdje smo imali prilike učestvovati na velikom broju međunarodnih konferencija, simpozijuma, a svakako i posjetiti najznačajnije institucije u Evropi, kao što jeste Evropski parlament, i moja posjeta Briselu prethodne godine, gde sam podnio jedan iscrpan izveštaj o svemu onome što se dešava u Sandžaku. Bukvalni izveštaj je izuzetno
koncizno i precizno pojasnio, objasnio koji su to problemi i gdje smatramo da Evropa treba reagirati na određeni način u skladu sa svojim standardima i pristupanjem Srbije Evropskoj uniji. Ja sam ubjeđen da smo dali doprinos da se Sandžak nađe u toj rezoluciji, gdje se pominje u dvije tačke, u 27. tački i u 53. tački, u 27. gdje se govori o pravima nacionalnih zajednica uopšte u Republici Srbiji, kao i smanjivanje tenzija u Sandžaku i Preševskoj dolini, kao i implementacija maternjeg jezika nacionalnih zajednica u Srbiji, gdje Bošnjaci i dan danas imaju problem da nemaju obrazovanja na svom jeziku, i smatram da je to izuzetno važna stavka u samoj rezoluciji, kao i u 53. tački gdje se spominje akreditacija internacionalnog univerziteta, da ne sme univerzitet biti predmet političkih obračuna, već da po određenim akreditacionim standardima mora zadobiti akreditaciju. Vi ste kao politička partija pozdravili dobijanje kandidature Srbije za pristup Evropskoj uniji. Međutim, neke stvari ste i apostrofirali prilikom toga. Pa evo, nisam odgovorio na drugi dio pitanja. On je vezan za ovo pitanje koje ste rekli. U svim našim nastupima, kako je neko rekao, da smo cinkarili Srbiju, ja sam na to prozivanje u novinama i javno odgovorio kada sam rekao da kada vas neko optuži za cinkarenje, to znači da je on nešto uradio i da je htio to da sakrije, a da je neko opet sa druge strane to objelodanio, što znači verifikaciju svih onih problema koji se nameću u Sandžaku, gdje mi smatramo da su mnogi ti problemi spinovani direktno od režima iz Beograda, što znači da su oni samo verificirali da jesu oni koji fabrikuju sve te probleme sa kojima se mi suočavamo. Iako smo iznosili probleme o Sandžaku, mi smo u svim tim svojim nastupima tražili od evropskih institucija da se proces evropskih integracija Republike Srbije ubrza, kako bi standardi što prije došli u Srbiju, jer smatramo da kroz tu standardizaciju ostvarit ćemo svoja prava, jednakost Bošnjaka u državi sa ostalima koji u njoj žive, kao da će nam i ti standardi omogućiti da već postojeća ustavna i zakonska prava se mogu implementirati i da ih Bošnjaci u neku ruku mogu koristiti. Da se vratim na ovaj događaj koji će se zbiti u subotu, Gradska skupština, odnosno Bošnjačke demokratske zajednice za Novi Pazar. A šta poslije? Šta sa Bošnjacima izvan Sandžaka? Da li se na ovome zaustavlja infrastruktura BDZ-a? Da li ćete se širiti prema drugim gradovima? Pa što se tiče nas, mi ćemo zaokružiti infrastrukturu u subotu kada je u pitanju sandžačka infrastruktura, a što se tiče širenja infrastrukture Bošnjačke demokratske zajednice, interesovanje je izuzetno veliko, pogotovo u dijaspori. Ja sam krajem prethodnog i početkom ovog mjeseca bio na jednom dugom putovanju gdje sam imao prilike susresti se sa našim Bošnjacima koji žive diljem Evrope. Bukvalno to je bila jedna ekspedicija, kako ja volim da je zovem, gdje smo obišli, gdje smo sa tom delegacijom obišli nekoliko gradova u Republici Nemačkoj. Nakon toga smo imali posjete u Amsterdamu i još dva grada u Holandiji. Zatim posjeta Liježu u Belgiji, imali smo tribinu u Luksemburgu, da bi to putovanje zaokružili sa jednom tribinom koju smo održali u Strasburu u Francuskoj. Mi smo imali prilike tada prezentirati sve one ideje Bošnjačke demokratske zajednice i upoznali smo naše Bošnjake sa svim aktivnostima koje smo poduzeli u prethodnom periodu i mogu sa ponosom reći da su ljudi izuzetno informisani o tome šta Bošnjačka demokratska zajednica radi i žele uzeti direktno učešće uz određeni
aktivizam i već postoje određene ideje da se formiraju prvi odbori bošnjačke demokratske zajednice u dijaspori. Inicijativa je potekla u Holandiji, a svakako očekujemo da se to desi i u drugim državama gdje bošnjaci žive. Sljedeće nedjelje se očekuje raspisivanje izbora na kojima će se ozvaničiti predstojeća predizborna kampanja. Sa čime to bošnjačka demokratska zajednica ulazi u predizbornu kampanju? Šta će biti vaš slogan? Kako će se boriti da ubijedite one glasače koji još uvijek su možda nesigurni da poklone svoj glas i podršku vašoj političkoj opciji na izborima koji nas očekuju? Predizborna kampanja će početi zvanično, očekuje se početkom sljedeće nedelje. U smislu svega onoga što smo pripremili za kampanju, u smislu marketinških aktivnosti koje će uslijediti, ja vam svakako to ne mogu odgovoriti ovom prilikom, koji će slogani biti i ostalo, ali svakako mogu kazati da smo se vrlo ozbiljno pripremili za kampanju i sa marketinške strane i u smislu svih onih lokaliteta koje trebamo obići, gdje želimo pronijeti našu ideju, prezentirati naša programska rješenja i svakako gdje ćemo prezentirati rješavanje nagomilanih gorućih problema u Sandžaku. Naša priča neće biti ništa drugačija od one koja je bila do sada, s tim što će intenzitet aktivnosti i svega onoga što nas očekuje biti povećano, pogotovo iz razloga što se očekuje da će period predizborne kampanje biti kraći nego što jeste onaj maksimum od 3 mjeseca koji je predviđen iz razloga teške situacije, ekonomske situacije. Taj period je smanjen na 2 mjeseca ili možda na 45 dana, tako da nas očekuje jedan dinamičan period ispred sebe za koji smo u potpunosti spremni. Ono što se često može čuti od predstavnika bošnjačke demokratske zajednice, ali i institucija koje čine taj bošnjački pokret, jeste da su predstojeći izbor između dva bloka, pro sandžačkog i pro beogradskog bloka. Kada su u pitanju bošnjačke stranke ili stranke iz Sandžaka, kako vi to komentirate? U Sandžaku već ima 12 bošnjačkih političkih partija, međutim, kao što ste sami kazali, već se naziru dva koncepta ili dvije orijentacije koje će se pojaviti u borbi na sljedećim izborima. Jedan jeste probeogradski koncept koji je predvođen Sulejmanom Ugljaninom i Rasimom Ljajićem i svim onim manjim političkim partijama koja će se okupiti oko njih, i sa druge strane korpus bošnjačke demokratske zajednice koja zagovara ideje i interese bošnjačkog naroda, uključujući i ideje Sandžaka, odnosno ostvarenje autonomije Sandžaka, o čemu smo govorili. Jednostavno, ovi izbori će biti referendumskog karaktera. Mi smatramo da će bošnjaci dati punu podršku bošnjačkoj demokratskoj zajednici iz razloga što smo svjedoci da sve politike koje su bile u ponudi u prethodnom periodu kroz ona izborna obećanja koja bi dali, od tih obećanja faktički ne bi ispunili ništa i vrlo često pravili bi korekcije svojih programa i svoje ideologije prema nalozima koji su dolazili iz Beograda. Iz tog razloga taj koncept i nazivamo beogradskim konceptom. Vi znate da od svih silnih obećanja autoputa kroz Sandžak, izgradnje infrastrukture, puta od Novog Pazara do Sjenice, puta Novi Pazar, Tutin, izgradnja aerodroma, gasovoda, železničke pruge i ostalo, ništa od toga nije ostvareno. I bukvalno dolazimo u jednu situaciju da kampanja Sandžačke demokratske partije nije ništa drugo, već ista ona kampanja koju je sprovodila stranka demokratske akcije na prethodnim izborima, i u smislu obećanja i u smislu nekih idejnih projekata
za ove stvari koje sam napomenuo, koje su rekli da će započeti da realiziraju još u ovom mandatu, a sada smo svjedoci da često slušamo ako budu ljudi glasali za njih, rade se idejni projekti i da će se to riješiti u nekom od narednih perioda. Ali Sandžačka demokratska partija koja je na vlasti ovdje u Pazaru tvrdi i ono što se može vidjeti preko određenih medija da su oni ipak dosta toga uradili, da su radili na infrastrukturi kad je u pitanju uže jezgro grada, na asfaltiranju puteva, na tako dalje. Samim tim vi ste dijelom učestvovali u prvom dijelu njihovog mandata u vlasti kao pomoćnik gradonačelnika. Koliko je to realnosti? Koliko je Sandžačka partija? Onoga što radila Sandžačka demokratska partija, ja mislim da tu treba izvršiti analizu u kom periodu je odradila određene stvari i mislim da su mnoge stvari učinjene iz razloga nastajanja Bošnjačke demokratske zajednice i opasnosti po njih da mogu izgubiti vlast. I vi vidite da bukvalno sve te aktivnosti i ključne stvari koje su urađene, koje bi se trebale raditi u periodu jednog cijelog mandata, rade se uglavnom u posljednjoj godini pred same izbore, što predstavlja jedan deo kampanje. Skoro je neko od njihovih funkcionera govorio na televiziji kako treba da smo zahvalni Beogradu, što jeste još jedan dokaz da su oni beogradska koncepcija, da se zahvalimo Beogradu zato što su dali novac za izgradnju određenih ulica, kako je novac dat iz budžeta, kako mi treba da smo zahvalni. Ja mislim da nama nije dat niti poklonjen taj novac. To je dio novca koji su naši poreski obveznici platili na ime obaveza prema državi, koji se vraća, i to samo u jednom malom dijelu, sandžačkim gradovima i opštinama, i iz tog razloga mi uopšte ne trebamo biti zahvalni. U smislu stanja infrastrukture koja je najgora i koja je ispod nivoa proseka u Republici Srbiji, ja mislim da Novi Pazar i druge sandžačke opštine zavređuju više pažnje i zavređuju više novca u smislu izgradnje infrastrukture koja omogućuje normalan životni standard, ali svakako jeste i pretpostavka ekonomskog razvoja, jer bez dobre i jake infrastrukture vi jednostavno ne možete praviti nikakve koncepcije i planove. Možda realne mogućnosti nisu bile naklonjene vladajućoj partiji da ostvari više. Ja mislim da su vladajućoj partiji sve stvari bile naklonjene baš iz razloga participiranja u republičkoj vlasti i na lokalnom nivou, gde kroz tu spregu bukvalno su mogli kroz svoje pozicije i kroz svoju formalnu političku snagu obezbijediti mnogo više sredstava za Novi Pazar i Sandžak nego što su to uradili. A šta je sa Sandžačkom strankom demokratske akcije koju ste u jednom trenutku spomenuli, koja nije bila na vlasti na lokalu posljednje 4 godine? Kako komentirate njih? Možda za ove 4 godine su uvidjeli greške u onom smislu da neće raditi to što je dovelo do kraha njihove političke opcije. Jednostavno, ljudi su uvidjeli to i vraćaju se iznova na političku scenu sa nekim novim idejama, sa nečim što može pospješiti boljitak Sandžaka. Pa samim ulaskom u koaliciju ili najavu koalicije sa Sandžačkom demokratskom partijom vidi se da SDA nije uvidjela svoje greške u prethodnom periodu i bukvalno dogovaranjem i pregovaranjem o stvaranju koalicije između ove dvije partije koje su u vlasti na republičkom nivou govori da se tu ništa krucijalno i značajno nije promijenilo. Također u smislu doprinosa koji su mogli dati kroz ministarstvo koje vodi ministar Sulejman Ugljanin, vidjeli smo da kada su se javile situacije da se može pomoći Bošnjacima kao kroz dodjelu onih sredstava poljoprivrednicima za staklenike i plastenike, one su dodeljivane isključivo po partijskoj pripadnosti, a ne u smislu jedne suštinske namene za pospešivanje razvoja poljoprivrede uopšte, što znači da se tu suštinski ništa nije promijenilo.
Stalno govorite najava zajedničkog nastupanja na izborima. Imate li neki konkretan dokaz da će oni ipak ići zajedno na predstojećim izborima SDA i SDP? Pa SDA i SDP su se svih ovih godina održavali na tom međusobnom antagonizmu koji je postojao među njima. Iskreno da vam kažem, moje mišljenje je da oni ovim opipavaju puls javnosti, kako će ljudi reagovati, jer ta koalicija ima jednu preteću opasnost, a to je razočarenje birača sa oba dvije strane, jer iz razloga onoga što se dešavalo u prošlosti, među njima ta koalicija je potpuno neprirodna na određen način. Međutim, iz razloga i participiranja u vlasti u Beogradu i naloga koje oni očigledno dobijaju od svojih nalogodavaca u Beogradu u smislu suprotstavljanja onoga što jeste Bošnjačka demokratska zajednica u ovom trenutku, jeste implikacija da će oni ići u neku vrstu dogovora i koalicije, da li prije izbora ili posle izbora. Mislim da će to biti samo tehničko i taktičko pitanje. Ukoliko se to dogodi, šta će biti sa ostalim partijama, sa ostalih 9 bošnjačkih partija u Sandžaku? Kako će se one odrediti? Mi imamo kontakte sa predstavnicima određenih partija gde samim djelovanjem Bošnjačke demokratske zajednice unutar određenih partija je došlo bukvalno do raskola, što svjedoči i situaciju i u Sandžačkoj alternativi. Nadam se da ste propratili skorašnje saopćenje glavnog odbora Sandžačke alternative, koja traži smjenu svog predsjednika i u potpunosti podržava sve ono što radi Bošnjačka demokratska zajednica. Slična situacija je još u jednoj bošnjačkoj partiji i za očekivanje je da se u narednom periodu, kada će se jasno definisati ko će s kim ići i ko će koji koncept podržati, da nam se priključe i neke druge bošnjačke ili sandžačke političke partije. A šta je sa partijama na republičkom nivou? Što se tiče saradnje, ja sam vam rekao, znači mi imamo veoma usku saradnju sa političkim partijama nacionalnih zajednica i da tu postoji mogućnost, mi ćemo to definisati u ovoj posljednjoj nedelji prije raspisivanja izbora, da li ćemo zajednički nastupati ili ne. Bez obzira na to da li ćemo formalno potpisati koaliciju ili ne, našu saradnju i komunikaciju nastavit ćemo nakon toga. Ono što jeste bio naš fokus, to jeste stvaranje jedne ozbiljne političke partije, u čemu smo u velikoj meri uspeli, i smatramo da ulaskom u parlament, stolica u parlamentu Republike Srbije, kada su u pitanju nacionalne zajednice, nikada neće biti skuplja nego što jeste sad, i smatram da se vlast nakon izbora na republičkom nivou neće moći formirati bez podrške parlamentaraca nacionalnih zajednica, gdje vidimo veliku šansu u smislu postavljanja uslova, ukoliko se tako nešto dogodi, a vrlo je verovatno, u smislu postavljanja uslova za rešavanje svih gorućih problema, i to jeste šansa da se uđe u jedan novi period sa čvrstim garancijama da će se ti problemi rešavati i otklanjati u periodu koji je ispred nas. Kad spomenuste skupu stolicu, koja su realna preskazanja vaše i vaše partije za uspjeh na predstojećim izborima i na lokalu, ali i u republičkom parlamentu? Ja ne volim da dajem preskazanja, ali daću neka svoja promišljanja po pitanju toga. Što se tiče uopšte političke situacije u Republici Srbiji, situacija je izuzetno depresivna na neki način, iz razloga što svi važni politički subjekti u Republici Srbiji se već u određenom smislu oprobali na vlasti i predstavili su sebe na neki način kao loše rešenje. Iz tog razloga smatramo da će na republičkom nivou izlaznost biti mnogo manja nego što je to bilo na prethodnim izborima, a zbog svih onih stvari koje se dešavaju u Sandžaku, da će izlaznost biti veća nego što je to bilo na prethodnim izborima, što znači da u onoj kalkulaciji koliko će jedna stolica u parlamentu vredeti
glasova na ovim izborima, taj paritet će biti manji, što znači da će nacionalne zajednice, pogotovo s osvrtom na Bošnjake, imati mogućnost da ostvare mnogo bolji izborni rezultat. Vi znate da su izbori bili izuzetno tijesni na prethodnim izborima, po svim kalkulacijama i proračunima istraživačkih kuća, taj rezultat će biti još tjesniji na ovim izborima i u tome vidimo svoju šansu. Rekli ste na republičkom nivou će biti dosta tmurno, međutim u Sandžaku već postaje živo, dokaz tome da će biti živo jeste i vaša skupština u subotu koja će se dogoditi. Mi ćemo u subotu, kao što smo rekli, imati izbornu skupštinu za formiranje organa gradskog odbora grada Novog Pazara. Tom prilikom očekujemo veliki broj istaknutih gostiju iz Sandžaka, iz Bosne i Hercegovine, a također i predstavnika institucija i političkih partija sa kojima imamo izuzetno dobru saradnju. Također očekujem da će i građani naći sebi vremena da tog dana dođu i podrže svoju Bošnjačku demokratsku zajednicu svojim prisustvom i učešćem u tom događaju. Gospodine Elfiću, mi vam želimo puno sreće ne samo na subotnjoj skupštini, već u cjelokupnom predstojećem predizbornom izbornom ciklusu, kao u ostalom svim građanima Sandžaka, da konačno svjetlo i pravda dođu među nama. Hvala još jednom na gostovanju emisije Razgovor. Hvala vama na pozivu.